Emociju i dušu bosansku riječima teško kazanu pod svjetlima reflektora u prirodnom ambijentu na drugoj večeri Sevda Festa probudili su i pokazali nadaleko poznati Mostarci, članovi grupe Mostar Sevda Reunion. Do ovog osnivanja je došlo 1998. godine. Dragi Šestić i Ilija Zdelić, poslije tog nesretnog rata, došli su na ideju da nešto snime od starog Sevdaha. To je otišlo u Holandiju u jednu disko kuću. To se njima dopalo i tako je došlo do snimanja prvog CD-a i albuma. Zadnji koncert prošle godine, 22. juna, u Domu sindikata u Beogradu. Ti stariji ljudi iz Mostara, to je sve, evo ne mogu plaći. To je sve došlo. I na nogama su dočekali, ovacijama. To je stvarno. Ne mogu zaboraviti nikad. London 6-7 puta, Madrid 6-7 puta, Barcelona 4-5 puta, Pariz 7-8 puta, Rim, Budimpešta, Amsterdam 50 puta. Kad čovjek sleti avionom na Amsterdam Schiphol aerodrom, ti vidiš snagu te zemlje. Avion recimo rula 20 minuta, svako 14 sekundi jedan avion se spušta, drugi avion se diže. Najbolja publika, da vam i to kažem, je sarajevska publika. A Bihać je, pošto je Una, moram tri put reći. To je najljepša rijeka u Evropi, daleko. A odmah i Bihać tu dobiva na značaj. Tu ste oko vas kući. Ja sam onog brda kad ugledam Unu. Na svijetu nema takve ljepote i rijeke. Budite sretni da živite ovdje u ovom gradu. Ova Una, pa to je čudo jedno. Ja ne znam šta bi mnogi dali da imaju pola ovakve rijeke i ove prirodne ljepote i ovo, to je strašno. Ja sam jedno vrijeme svirio na radio Sarajevu. Mi smo tad u Cazin često išli. Nije sedra ni postojala, tek se je kasnije počela praviti tako. Često smo u Caznu nastupali, tako da se sjećam i ti. Tamo išla stara ekipa od Zajima i Mamovića, Safeta Isovića. Sjećam se, jednom smo u snijegu zaglavili, pa smo tek ujutru predzoru stigli u hotel, a hotel je pun već bio. Nas sedmorica, sjećam se, bio i sa Bahudin Kurcanama, pjevač. Sedam nas je moralo da legnemo jedan do drugog na dva kreveta. Nije niko spao. Onda smo neki na pod otišli do ovom tamo. Sjećam se te zime, veliki snijeg bio, strašno. Sevdalinka ostaje i dalje, samo što je sad mi malo modernizujemo, malo nove aranžmane stavljamo, duh sa ovim vremenom.
tako da to prihvata što nam je drago. Pored ovih starih generacija prihvata omladina. Prvo to su tekstovi koji nešto govore, nisu ovi današnji tekstovi, da ne spominjem. To su tekstovi koji se slušaju sa interesovanjem. On priča u stvari jednu priču. A da vam ne govori muzika, to kad čuješ sevdalinku pravu, koja akšamlija, odmah stavlja, sipa rakiju, neku mezu i tako dalje. Čovjek se opusti u sto. Zna da ga u srce pogađa. Onaj ko ne zna da ga sevdalinka pogodi, taj je vrlo uskraćen u životu za mnoge stvari.